Na konstitutivnoj sjednici Skupštine grada Istočno Sarajevo 31 odbornik položio je svečanu zakletvu. Nakon tajnog glasanja, sa 16 glasova za i 15 protiv, Branko Koroman iz SNSD-a izabran je za predsjednika Skupštine grada. Prvo čestitam svim odbornicima u Skupštini grada Istočno Sarajevo mandat i moje očekivanje kao predsjednika Skupštine da u skladu sa zakletvom koju smo danas položili, znači časno i pošteno, koristeći zakonske procedure i zakoni, radimo u interesu grada Istočno Sarajevo, u njegovom razvoju. Tako da evo na današnjoj konstitutivnoj sjednici stvarno mogu da izrazim zadovoljstvo da je proteklo jednom finom razumijevanju, da pozovem odbornika kako skupštinske većine, tako i opozicije, da zajedno doprinesemo radu i da zajedno izgrađujemo ovaj grad Istočno Sarajevo. Grad Istočno Sarajevo mora da se ravnomjerno razvija, na isti način smo predložili i ljude koji će vršiti najodgovornije pozicije u gradu Istočno Sarajevo. Jako sam srećan, zadovoljan što predsjednik Skupštine dolazi iz Pala, potpredsjednik Skupštine za Istočno i Liđe, zamjenik gradonačelnika Sokoca, a ja sam kao gradonačelnik stanovnik Istočnog Novog Sarajeva. Time pokazujemo da ćemo se zajednički truditi da sve jedna opština u skladu sa nadležnostima grada i nadležnostima opština funkcioniše jednako. Također, sekretar Skupštine grada iz Istočnog Starog Grada, a predloženi načelnici odjeljenja također svaki dolaze iz različitih opština. Grad Istočno Sarajevo će nastaviti da radi dobre stvari koje je prethodno rukovodstvo radilo, ja im se zahvaljujem na tome, ali ćemo isto tako, budite sigurni, raditi još bolje. Opozicija nezadovoljna izborom potpredsjednika Skupštine i skupštinskom većinom. Imate situaciju da se pojedini odbornici prošli kao odbornici u skupštinskim većinama drugih opština, izabrao i narod i onda se normalno prodali za neki sitni novac. Ja sam gospodinu predsjedniku Skupštine rekao, nek mi je Bog na pomoć sa takvim odbornicima. Za VD načelnika odjeljenja za financije izabrana je Marina Mičić, a VD načelnik odjeljenja za opštu upravu je Nikola Vujičić. Novi načelnik odjeljenja za inspekcijske poslove je Ratko Đurović, a odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti Ljiljana Lizdek, dok je za VD načelnika odjeljenja za prostorno uređenje, saobraćaj i stambeno-komunalne poslove izabran Obrad Kovač.